Magistralni i regionalni putevi na području grada, ulici i lokalni putevi se danonoćno čiste i prohodni su za saobraćaj. Gradski saobraćaj funkcioniše bez zastoja uz poštovanje reda vožnje, dok su pojedine prigradske linije i dalje skraćene. Ipak primetno je da se manji broj automobila nalazi na ulicama grada i da se maksimalno koriste usluge taksi prevoznika. U udruženju Maxi Taksi kažu da je vreme do dolaska po pozivu do 10 minuta, ali preporučuju i da se vožnje zakažu naročito za jutarnje sate kada je gotovo nemoguće dobiti operatera. Pa sve zavisi strankama koje vreme odgovara. Znači, otprilike kada nije hitno od 10 minuta na adresu stiže. Znači, od 8 do 10 minuta. Ako je malo hitnije, trudimo se i stižemo čak i za 5 minuta. Da, preporučujemo svima koji imaju malo decu ujutru i koji žure, koji ide na posao i imaju određeno vrijeme, znači uveče, da u toku večeri, znači negdje od 8 do 10 uveče, da zakažu vožnje, tako da bi lakše ujutru, pošto ujutru ne može da se dobije tako lako taksi, jer su preopterećeni na liniji i to. Obzirom da vozači Maxi taksija zalaze u gotovo sve delove grada, evo šta kažu i o stanju na gradskim ulicama i šta je njihova preporuka, koje delove grada vozači da izbjegavaju. Pa tu i tamo, ništa nešto pretjerano da je dobro očišćeno, ali prolazimo nekako. Najkritičnije delovi su znači, Popare, onda Brđani, znači brdski deo, znači oko Valjeva, onda Užički put. Znači jedina Užička je očišćena onako, ove sporene ulice su katastrofa, tako da znači, svi izbjegavaju njih. A jedino da koriste Užičku je ona najbolje očišćena, odnosno ostale glavne ulice, tipa Radničke i Knez Miloševo, a ostale sporedne, znači da ako mogu izbjegavaju, da ne ulaze u njihovo. Inače, saobraćaj u Srbiji se i danas odvija nešto usporenije, jer i dalje na pojedinim mestima ima snega u raskvašenom stanju, ali su autoputevi i glavni magistralni putevi prohodni. Obilne snežne padavine koje su zahvatile cijelu zemlju uslovile su da se saobraćaj obavlja otežano na celoj putnoj mreži. Posle maksimalnih napora i intenzivnih intervencija putara, autoputevi i glavni magistralni putevi su prohodni, ali je saobraćaj nešto usporeniji jer i dalje na pojedinim mestima ima snega u raskvašenom stanju. Na putevima drugog i trećeg prioriteta snega ima od 5 do 10 cm na kolovozu, a poledica koja se stvarala prethodnih dana i koja je i dalje prisutna ispod snežnog pokrivača dodatno otežava kretanje vozila. Na svim prilaznim putima, zimskim turističkim centrima i dalje je veoma otežano, jer pored snega i jakog mraza, vetar dodatno pravi problem i stvara snežne nanose. Također problema ima i na prilaznim putima, Tari i Divčibarama, pa su vozači prinuđeni da montiraju lance. Zbog veoma loših uslova za vožnju, kamionima sa prikolicom i šleperima, zabranjeno je kretanje ka Kopaoniku, Zlatiboru, Tari, Goču, Goli, preko Debelog brda, Babinog zuba, Čestobrodice, Tresibabe i preko Iriškog venca. Generalni savjet je da se bez preke potrebe ne kreće na put, a da u gradskim sredinama se ne koriste svoja vozila, već javni gradski saobraćajni prevoz. Podsećanja radi, vlasnici vozila u Srbiji su do 1. aprila obavezni da imaju zimsku opremu, a ako kreću na put, obavezna je upotreba lanaca na pogonskim točkovima.